Vesna Kostić ima 33 godine. Jedna je od 7 volontera koji su u prethodna 3 mjeseca dobrovoljno pomagali na punktovima za imunizaciju i u ambulantama Doma zdravlja Pirot. Za 7 volontera iz budžeta grada i njihovo nesebično davanje izdvojeno je oko 250.000 dinara. Raspoređena sam u predškolski dispanser na trijaži trenutno, već unazad 3 mjeseca. Posao nije težak, ali eto, steknemo neko iskustvo, pomognemo. Ugovor je volonterima dodelio gradski većnik Bojan Ranđelović, koji se zahvalio u ime lokalne samouprave i građana svima koji su dali svoj doprinos u procesu imunizacije. Ranđelović je istakao da je ovo treća grupa volontera koji su najpre u vanrednom stanju preko kol centra pomagali ugroženom stanovništvu, potom učestvovali u radu štaba za vanredne situacije i distribuciji pomoći, pomagali u zakazivanju i prezakazivanju imunizacije, a potom i bili raspoređeni na punktovima i u ambulantama Doma zdravlja. Da, odvojili smo jednu, ajde kažem, skromnu finansijsku pomoć vama i odmah da kažem da vi to niste tražili, vi ste se javili da volontirate, pomagali ste ekipama Doma zdravlja, to ste uspješno radili, zadovoljni su sami zdravstveni radnici koji su radili na procesu imunizacije, zadovoljni su građani i ovo je samo jedna skromna finansijska vaša pomoć. Grad Pirot je našao sredstva da vam barem na taj način oda zahvalnost, a ja da vam odam jednu veliku zahvalnost zato što ste se javili da volontirate, zato što ste učestvovali u ovom važnom procesu imunizacije građana. Prema rečima Ranđelovića, Pirot je treći grad u Srbiji po obimu imunizacije punoletnog stanovništva posle Beograda i Niša. Do sada je lokalna samouprava Pirota novčano nagradila 50 volontera.